U okviru projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika po sporazumu o readmisiji, danas je podijeljena oprema za pokretanje i unapređenje sopstvenog biznisa. Taj projekat podrazumijeva tri komponente pomoći koje imaju za cilj da unaprijede uslove života interno raseljenih i povratnika u Novom Pazaru. Muhamed Behrami je, zahvaljujući realizaciji ovog projekta, dobio priliku da svoju biznis ideju i ostvari. Reč je o izradi didaktičkih igračaka za decu ometenu u razvoju. A Behrami očekuje da će u narednom periodu razviti taj posao. Dobio sam CNC mašinu. CNC mašina je mašina možda koja može proizvoditi upravo ove igračke i olakšit će mi mnogo da unapredim svoj biznis i svoj posao. Nadam se da će mi ovo olakšati da mogu kasnije proširim. Naravno i da zaposlimo mlade ko sam ja pokrenuo da pružim ideju drugima, da i oni sami pokrenu da to može, naravno uz pomoć, opet kažem, lokalne samouprave na Hametu i Evropskog. Projekat Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika po sporazumu o readmisiji traje već 26 mjeseci i tokom realizacije obezbeđena su sredstva za izgradnju i opremanje 8 kuća. Kupljen je građevinski materijal za interno raseljene koji su započeli izgradnju kuće i sada je obezbeđena i oprema za pokretanje i unapređenje sopstvenog biznisa. I danas evo završavamo, uručujemo opremu, mašine, alate i ono što su naši sugrađani tražili za otpočinjanje ili za jačanje svog biznisa. Znači, treća komponenta je ekonomsko osnaživanje povratnika ili interno raseljenih lica. Većina njih već ima svoj posao koji radi, ali im je trebala neka mašina, neka oprema. Imamo tu jednu skelu građevinsku, imamo CNC mašinu, imamo još neki mašina koje su njima značajne, a koje nisu mogli da kupe. Oprema je jako kvalitetna, javna nabavka je malo duže trajala, ali je u skladu sa zakonom završena. Evo danas smo u situaciji da ovu komponentu potpuno završimo. Građevinski materijal smo završili, znači ostaje još ovih 8 kuća za jedan mjesec dana da uselimo i projekat je onda završen. Partner na projektu grada Novog Pazara je muslimansko humanitarno društvo Merhamet. 8 porodica je dobilo ekonomsko osnaživanje kroz razne alate, odnosno one koje su oni izrazili tužbu. I evo sada prisustujemo gdje dijelimo još za 6 povratnika, tako da smo izuzetno dobro zadovoljni. Radili smo sa gradom Novim Pazarom na terenu gdje su angažovani eksperti gore i radili smo izuzetno dobro. Zadovoljni smo mi, najbitnije da zadovoljni su i svi korisnici koji su primili ovu pomoć koju je Evropska unija preko grada Novog Pazara Merhameta dostavila povratnicima i licima koja su interno raseljena. Ukupna vrednost projekta koji je financijski podržala delegacija Evropske unije je 359.000 evra.